Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli na Prvu televiziju. Dobrodošli u još jedno izdanje Slobodne zone. Nedavno objavljeni rezultati popisa pokazali su da 43,1% građana Crne Gore srpski jezik prepoznaje kao maternji, a 34% crnogorski. Ovaj podatak pokrenuo je novi talas na političkoj sceni Crne Gore. Jedni traže da se poštuje volje naroda i da se konačno stane na put višegodišnjoj diskriminaciji, dok iz opozicije prijete da će stati na put svakome ko pokuša da uvaži rezultate popisa. Da li izjave DPS-a na temu srpskog jezika je konačna potvrda da od reformi nema ništa i da je priča o priznavanju bila greška i samo predizborni trik za Podgoricu, u kojem je srpski jezik također većinski. A kad smo kod glavnog grada, Ustavni sud odbio je žalbe u vezi izbora u Podgorici. Pa su pripreme za pregovore, ako ih i opšte i bilo, završene. Demokratska partija socijalista uputila je otvorenu ponudu za formiranje koalicije Dritanu Abazoviću, kojeg je dojuče nazivala veleizdajnikom i saradnikom klanova, i Jakovu Milatoviću, kojeg je više puta prozivala za sumnjive poslove u vladi Zdravka Krivokapića. Optužbe DPS-a na račun Milatovića i Abazovića nisu ništa ni manje ni teže od onih koje su ova dvojica upućivala DPS-u. Da li će nakon ovog poziva retorika DPS-a u potpunosti izgubiti na težini? Na čemu još može izgubiti DPS, a na čemu Milatović i Abazović, ako se usude da okrenu leđa svojim biračima? Šta donose pregovori u Podgorici i koliko je nepoznatih u toj jednačini? Da li je Živković ponudu poslao u ime čitavog DPS-a ili samo jednog krila DPS-a? O svemu tome razgovaramo sa čovjekom koji je nedavno ponovo otvorio temu jedinstva u DPS-u, najavljujući novi raskol unutar ove stranke, sa liderom stranke koja je na izborima u Podgorici učestvovala u koaliciji sa Abazovićem i Milatovićem, sa jednim od ključnih ljudi koji su glasali za Ustav 2007. čija se primjena, odnosno promjena, danas traži. I još plus, juče je u Beogradu promovisao svoju knjigu. Dame i gospodo, večera sa nama Nebojša Medović, lider pokreta za promjene. Gospodine Medoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Pozdrav vašim gledalcima čitajući ove teme. Da nije ovo puno za moja nejaka ramena, za moja nejaka leća. Nisam siguran, ja mislim da bi sam zaslužio sve ovo. Direktno iz Beograda sa promocije knjige Krah elite i države. Nije neka, čini mi se, naslov koji obećava, odnosno uliva optimizam. Više uliva pesimizam, ali tako je kako je. Ja nisam nikad bio, kao što dobro znate, ajde budemo na vizbu gledalaca, nisam nikad bio preveliki optimista. Ne zato što nisam optimista po prirodi, nego što je razvoj političke scene u Crnoj Gori od 90. do danas uglavnom bio negativan. I uglavnom smo razgovarali o katastrofama, o neispunjenim obećanjima, o razočarenjima, o... Da ne govorim o Crnoj hronici gdje smo ja i vi postavili našu saradnju, evo 30 godina, tu se ništa ne mijenja, nažalost, i ovih dana vidimo da je stanje još gore. Tako da, ja sam napisao knjigu Krah elite i države u kojoj sam rekapitulirao sve što se dešavalo od 30. augusta 2020. do kraja 2022. godine, koje je rezultiralo ovom političkom scenom koju danas imamo, kako je došlo do te prevare, da nismo 2020. godine mi koji smo direktno zaslužni za rušenje ovoga režima, naravno ne sami, ali da nije bilo Demokratskog fronta, da budemo vrlo precizni, dakle da nije 2012. godine došlo do direktnih komunikacija među mene i Andrije Mandića, koji su u tom trenutku bile možda i predstavnici dvije najudaljenije političke partije na političkoj sceni, jedne prozapadne, proreformske partije suverenista kao što je Pokret za promjene i jedne koja je predstavljala Srpski nacionalni pokret u Crnoj Gori, ne bi bilo ni ovih promjena. E sada, sve ovo što ste pomenuli, ove sada dnevno-političke teme koje su važne, samo bih gledaoce vratio, zamislite, šta bi se dešavalo u Crnoj Gori da nije formiran Demokratski front 2012. godine? Da nismo napravili taj prvi korak jedan prema drugome i rekli čekajte, ne možemo pobijediti ovakav režim koji u tom trenutku ima milijard eura od šverca cigareta i kokaina, koji u tom trenutku, govorimo o 2012. i 11. i 12. ima apsolutnu podršku Međunarodne zajednice, Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, koji ima sjajne odnose sa Rusijom, gdje su milijarde eura došle u Crnu Goru u gotovini da se pomogne, da budemo precizni. Nisu te milijarde došle iz dogovora Milana Kneževića, Andrije Mandića i Nebojše Medojevića sa
ruskim vlastima, nego Mila Đukanović je Milana Roćena sa ruskim vlastima, a ruske vlasti nisu te pare u Crnu Goru ulagale bez nekog geostrateškog interesa. Dakle, evo, samo kratko da vratimo, čisto da bi građani vidjeli, ovo jeste sve komplikovano, ovo što ste vi rekli, ali sve ćemo preći, za mene nije to ništa komplikovano, ali pošto se vraćamo unazad, dakle, mi smo imali određene političke razlike koje smo prevazišli u interesu Crne Gore, u interesu demokratije. Imali smo, bare što tiče mene i Pokreta za promjene, imali smo dva cilja. Jedno je rušenje Mila Đukanovića, jer sa DPS-om nije moglo biti govora o nekoj normalnoj Crnoj Gori, o pomirenju, o razvoju, o pravnoj državi, o demokratiji. A drugo su bile radikalne reforme i diskontinuitet od tog bolesnog sistema koji je Đukanović ostavio. Nije samo problem Mila Đukanovića lično, jeste. Ali nije jedini problem, je i režim i sistem koji je on izgradio 30 godina i koji sad vidimo praktično da je doveo do srastanja kriminala. O tome smo pričali 10 puta, neću puno opterećivati, ali do srastanja kriminala i institucija države Crne Gore koje su godinama oslabile i sad su toliko slabe da one ne mogu da vrše ni osnovne funkcije. Znači, funkcija policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost, tužilaštva i sudova u Crnoj Gori, carine, su bile da se sačuva DPS. Ako ne može DPS sada da se sačuva Mila Đukanović... Ili da se sačuvaju poslovi. Ne, ali njihova uloga nije bila da postupaju po ustavu i po zakonu. One su godinama s rastanjem sa kriminalom i korupcijom u stvari postali dio te kriminalne korporacije i organizacije i njihova uloga nije bila ustavna da vode računa o građanima, o interesima države ili vitalnim nacionalnim interesima. Njihova uloga bila da čuva ovaj kriminalni sistem, DPS na vlasti, i Mila Đukanovića lično, ne fizički u tom smislu, nego da ne bude krivično procesuiran, da ne odgovara za sve zločine koje je uradio. I mi kad smo došli na vlast, bukvalno rečeno kad je on pao, mi nismo došli na vlast. Pojavili su se neki van institucionalni centri moći koji su spriječili da oni koji su najviše zaslužili za rušenje Đukanovića. Dakle, ja zaista ne spadam onu grupu političara koji se posipaju u pepelu. Nikakve litije, nikakvi vaninstitucionalni centri moći, nikakve vijesti, nikakvi nezavisni intelektualci nisu počeli ovaj posao. Ovaj posao je počeo Demokratski front. Nastanak Demokratskog fronta je u stvari pokazao da koliko god procenata popisi pokazivali da postoje neke teme koje su iznad nacionalnog identiteta i ako mi poštujemo jedni druge, ako kažemo ok, sva prava svima, i Crnogorcima, i Srbima, i Bošnjacima, i Hrvatima, i Albancima, ali niko nije izuzet i niko nije sumnjiv u smislu nacionalnog identiteta, hajde da radimo zajedno na interesima države na izgradnji temelja. Da vas pitam, prije nego što uđemo u uopšte jednu priču, još jednu stvar vezano za knjigu, najavljuje li ovo gospodin Medović prelazak u pisce, ili to više isplativo nego bavljenje politikom? Pa moram zaista kažem da ovo je osma knjiga koju sam ja izdao, ali sve su one bile u mojoj režiji. Ja sam finansirao, oštampao i dijelio ljudima za koje sam znao da ih interesuje to što ja pišem. Nikad nisam pustio knjigu da živi svoj život, ni u bibliotekama, ni u knjižarama. Ovo je prva knjiga koja je zaista urađena onako kako treba. Izdavač, dakle, imamo izdavače, imali smo promociju na Beogradskom sajmu, Međunarodnom sajmu knjiga, gdje je govorila Mirjana Bobić-Mojsilović, dr. Milko Štimac. Bila sjajna atmosfera, puna sala. Svima bi se opet zahvalio, dakle, i zaista imam lijep osjećaj. Poslije dugo godina da ljude interesuje što sam ja to napisao, koja je to tema. Knjiga je 570 stranica. Dakle, ova knjiga je napisana za nekoga ko bude možda za 10 ili 20 godina izučavao šta se to desilo, zašto 30. augusta 2020. nije došlo do formiranja vlade od Demokratskog fronta, koja bi sprovela te reforme o kojima sam ja pričao više puta, a posebno one o demontaži režima Mila Đukanovića, o zabrani rada DPS-a, otvaranju dosija, hapšenju Mila Đukanovića, vođa DPS-a, čišćenju vitalnih institucija sistema od njihovih vojnika, mislim na službe, na policiju, na tužilaštvo, sudstvo. Zašto do toga nije došlo? Evo, imaju ovdje odgovore na 570 kusur stranica. Znači, ne idete u pisce, nego samo usputno. Za sad mislim da je ovo prva iskustva iz promocije nisu tako loše. Moram da kažem da imate i da sam doživio zaista jedno i poštovanje i respekt i interesovanje na koje nisam navikao. Jer, kao što znate, u Crnoj Gori uvijek je neki klinč, borba, rasprava. Mnogo ima ljudi koji sam ja svojim političkim radom i javnim radom, opasnih ljudi,
povrijedio, ugrozio njihove interese, koji me mrze, koji protiv mene rade razne spletke, napadaju fizički moju porodicu, tako da sve je to dio moje političke borbe. Ali u svakom slučaju, lijep je osjećaj. Knjiga je izašla, ona će ostati kao svedok ovoga događaja. Može nekome se svidi ili ne svidi. Dakle, ovdje nema nikakvih romansiranih opisa, niti surove fakti, činjenice, akteri. Dakle, to, i nisam ja ništa dodavao, niti mijenjao. Sve su ovo tekstovi koji su ili objavljeni na društvenim mrežama ili u medijima. Ja mislim da ovdje kad bi se vratilo, jedno 80% ovih tekstova je borba objavila sigurno u raznim opcijama. Tako da, ali sad je važno da bude sublimirano na jednom mjestu i da je, zašto ima krah elite, ovaj naslov krah elite i države. Zato što 30. augusta, kad smo mi pobjedili na izborima, mi nismo među Karovića pobjedili protestima, demonstracijama, sve to bio uvod u olovku. Znači, promijeniti jednog takvog diktatora, šefa jednog najvećeg, ne jednog, nego najvećeg narkokartela u Evropi, jednog od pet najvećih narkokartela u svijetu, koji je imao punu podršku međunarodne zajednice, koji je kontrolisao sve aspekte života u Crnoj Gori, tajkune, medije, analitičare, sve što je on kontrolisao ovdje, imao banke, firme, bez kapi krvi, progonjeni od strane sadističkog tužioca Katića i njegovih službi, njegovih policijskih struktura, doći do tog velikog istorijskog rezultata. Ja često se ljutim malo i na Andriju i na Milana, zašto se stidimo našeg istorijskog rezultata? Tad je bio sticaj okolnosti da je neko drugi napravio deal sa Đukanovićem da se Demokratski front ne pusti u vladu, da ne bi ugrozio njihove interese i vlasnici Vijesti, dijelovi crkve i ovi švercerski tajkuni koji su tada uprepali se činjenice da Demokratski front ulazi u vladu i da će realizovati one reforme koje smo napravili. Nažalost, oni su uspjeli, ali ne mogu nas spriječiti da mi pričamo istinu. Tako. Ovdje je istina, u ovoj knjizi, ovdje su činjenice, kome se sviđa, kome se ne sviđa, možda za 10-20 godina neko će izučavati, jer recimo ja sam učestvovao u rušenju Slobodana Miloševića 2000. godine sa DOS-om, nisam naišao na neku poštenu knjigu posle 5. oktobra gdje će ljudi zaista reći činjenice, nego svako je dao dio svoje slike, a izbjegavao svoju odgovornost. Ovdje ima i moje odgovornosti. Ovdje ima vrlo pošteno napisanih tekstova. Da sam ja... Sad da vratite filmu nazad, na 2012. godinu. Da. Da li biste sve u ovih 10-12 godina uradili isto ili biste možda 2020. posle izbora 30. augusta ipak uradili nešto drugo? Znači, što se tiče 2012. 2020. apsolutno sam ponosan, uradio bi sve isto. Uradili smo istorijsku stvar za dobro građana i za dobro države Crne Gore. Dakle, da se otme iz zagrljaja narkokartela, jedne zločinačke organizacije koja je otela institucije i državu Crnu Goru od građana i stavila je u funkciju svojih kriminalnih poslova. Ali ono što sam pogrešno uradio, to je što sam glasao za vladu Zdravka Krivokapića. Dakle, donio sam i mnogo težih odluka u životu i pretrpio posljedice tih odluka, ali znao sam da se radi o prevari, znao sam da se radi o dogovoru iza naših leđa, da se Đukanović i njegov režim krivično ne progone, da ostane sve isto, da se sačuju DPS-ovi kadrovi, da se dobijemo praktično... samo zamjene umjesto promjena. Apsolutno, da se sačuju. I to je ja sam jedini, kad smo razgovarali, Andrija i Milan, ni Andrija ni Milan nisu znali Krivokapića. Ja sam ga poznavao još sa tehničkih fakulteta kao asistenta iz Agencije za prestrukturiranje. Znao sam njegovog mentora, profesora Perovića. Apsolutno sam znao da se radi o 100% DPS-ovom kadru, o čovjeku koji nikad glas nije podigao 90-ih, ni protiv bilo čega što je ovaj režim radio. Znao sam da je Pulen Radmile Vojvodić i te DPS strukture na univerzitetu. Ja sam im to rekao, ali nažalost vrh crkve insistirao da on bude taj koji će da vodi tu prvu vladu i meni je tad sve bilo jasno. Sad je lako pričati kasno. Međutim, ja sam to rekao tada. Sve bi isto uradio, samo što ne bi glasao za tu vladu Zdravka Krivokapića i vjerovatno bi tada bio... Jer meni je u tom periodu, protiv mene je bila vođena ozbiljna kampanja. Formirali su se punktovi za prljavu kampanju u kojoj, nažalost, učestvovali dijelovi crkve. Da budem vrlo precizan, punkt je bio u Pljevljima gdje su učestvovali ljudi koji su tada imali zadatak da spriječe
moj pobunu protiv toga zašto mi koji smo se izborili, koji smo bili na ulicama, koji smo hapšeni, proganjani, zajedno sa hiljadama naših pristalica, zašto sad odjednom mi ne možemo da budemo u vladu, a narod nas je glasao. 32% dobili glasova i sad odjednom neki prevarant Simijanović, koji se vrlo brzo ispostavio da je obični prevarant, da nema nikakve veze sa stavom Sjedinjenih Američkih Država, on je, kao rekao, ne mogu ljudi iz DF-a da budu u vladi. U svakom slučaju, to smo već pričali više puta. Naravno, u ovoj knjizi postoje svi ti tekstovi, svi su skupljeni i sad narod može vrlo jasno da vidi. Posebno sam zadovoljan što sam ovdje stavio taj hashtag. Znači, Medo je sve u pravu. Krah elite zato što elita koja je narod glasao 2020. nije uspjela se izbori da zaštiti glasove svojih birača i da realizuje, da formira vladu koja će sprovesti ono što smo obećali ljudima. Napravljena je prevarantska vlada, vlada koja je trebala sačuva režim Mila Đukanovića, došli su neki slučajni igrači za koje niko nije glasao, oni su posle osnovali stranku, krenuli sa tim socijalnim ekonomskim populizmom, sada vladaju Crnom Gorom. Vidite da je 90% kadrova u ovoj vladi u stvari kadrovi Demokratske partije socijalista. Mreža je ostala netaknuta, vidjeli ste i posle izbora u Podgorici kada je Đukanović došao. To se lako vidi da u stvari nismo napravili. I zato je krah elite, a krah države će se desiti upravo zbog te posljedice da je nemoguće da u istoj zemlji, u istom sistemu, zajedno obitavaju Demokratska partija socijalista predvođena Đukanovićem kao kriminalna struktura i država Crna Gora. Neko mora da nestane. Ja se plašim da zbog ove... Pričate u političkom smislu da ne bi neko pomislio da... Ja evo sad da vam kažem. Ja sam suverenista i crnogorac i crnogorski patriota. Uporno govorim više puta i kod vas da dolazi do disolucije države, do razaranja institucija. I kao što vidite, uporno sam govorio da može doći do nasilja, da može doći do eskalacija nasilja. Kao što vidite, u zadnjih nekoliko nedelja imate ona stravična ubistva, likvidacije klanova u Cetinju, imate tragediju. Ajde, pričat ćemo danas u Bijelom polju. Još malo na ovom političkom terenu. Znači, ja sam samo, znači, krak države dolazi zbog toga što institucije više ne mogu da funkcionišu na način da ispunjavaju svoju ustavnu poziciju. Zbog sukoba stare mreže kriminala DPS-a i nove nesposobne vlasti dolazi do laganog razaranja institucija sistema i ja se plašim da će reforme u Crnoj Gori doći kao posljedice neke katastrofe. Da li državnih udara, političkih kriza, socijalnih kriza, ekonomskog bankrota države, atentata, nasilja, ja to sad ne mogu da procijenim. Ali kao neko ko se 30 godina bavi tranzicijom, upravo u ovoj knjizi sam i u više tekstova ukazivao da ako ne napravimo reforme i demontažu sistema, da će ta kriminalna hobotnica praktično udaviti, progutati državu Crnu. Ko je bio gospodar Crne Gore do 2020. godine, rekli ste više puta. Da. Ko je stvarni gospodar Crne Gore posle 2020. Nema. S obzirom da je gospodin Đukanović makar formalno napustio poziciju šefa DPS-a, da li i dalje? Nažalost, to je problem. Dakle, vidjeli ste i sami dakle, da sa takvim režimima, sa takvim organizacijama kriminalnim, vi se ne možete boriti tako što ćete im se izvinjavati, s njima praviti dilove. Demokratska partija socijalista kao političko krilo organizovanog kriminala mora biti uništena. Dakle, ona mora biti zabranjena, njene vođe pohapšene, ključne vođe pohapšene, imovina nacionalizovana i to se mora završiti na način kako se to radi u svim demokratskim državama. Tu nema lakih, mirišljavih i lijepih filozofskih rešenja. Na gorku ranu treba staviti gorki lijek. Ja sam se od početka zalagao za radikalno rešenje da se uvede vanredno stanje i da se sprovede mjere koje će odvojiti Demokratsku partiju socijalista od države. Nažalost, sad imamo ovu situaciju bezvlašće ili dvovlašće. Dakle, imamo slabu vladu, imate premijera koga bezbjednost ne interesuje, koji je postavio ljude sa vrlo slabim iskustvima da vode bezbjednostni sektor, koji nije uradio ni jednu reformu u toj oblasti, a imate moćnu kriminalnu organizaciju. Jedan dio je pohapšen ne zbog aktivnosti naše policije ili naših službi, nego zbog međunarodnog pritiska i svi slučajevi ovog hapšenja velikih u Crnoj Gori, izuzev hapšenja gospođe Perović iz Agencije za sprečavanje korupcije i Rada Miloševića, kao direktora carine zbog švercera cigareta, ta dva su uhapšena operativnim radom domaćih službi bezbjednosti. Sva ostala hapšenja su rezultat međunarodne saradnje. Dakle, dobili smo Skype prepiske, to su radile druge policije, druge službe i izvršile politički pritisak
izmjenama u tužilaštu, uklanjanjem Katnića i Čađenovića, dovođenje Novovića i Šukovića, koji su onda u direktnoj komunikaciji s Amerikancima hapsili te ljude. To nije dovoljno. Mora postojati politički background, političko vojstvo koje trenutno nemamo. Dakle, na vaše pitanje, i dalje je Đukanović mnogo jači sa svojom kriminalnom organizacijom nego slaba vlada i slaba država. I to sad ulazimo u ono što ste pomenuli. Djelo je paradoksalno. Umjesto da mi iz Demokratskog fronta budemo ti koji ćemo raščistiti sa Demokratskom partijom socijalista, po ustavu i po zakonima, ne mislim revolucionarnom komunističkom pravdom i nekim stvarima koji su ovdje dešavali u prošlosti, nego u skladu sa najvišim standardima međunarodne zajednice i iskustvima evropskih država, gledajte šta se dešava. Politička dinamika se dešava u Demokratskoj partiji socijalista. Dakle, mlađi kadrovi u Demokratskoj partiji socijalista su svjesni, to su im rekli ambasadori. Ajde, šta su pokazali izbori u Podgorici? Odnosno, šta je pokazala ona noć slavlja u Podgorici? Kada se Đukanović, čini mi se, po prvi put pojavio se one noći kada je bila završna konvencija, zvanično nije učestvovao u kampanji i pojavljuje se one noći na slavlju i bude centralna figura. Gospodine Živković, znam da djeluje zaista nevjerovatno, ali ovo je zemlja čuda, pa i to može da bude vjerovatno. Vi znate, ja se više puta javno pozivao da imam svoj izvor iz Agencije za nacionalnu bezbjednost, koji su, umjesto da prate organizovani kriminal i terorizam, pratili uglavnom opoziciju, a čuvali Demokratsku partiju socijalista. Tako da naša služba, Agencija za nacionalnu bezbjednost, mnogo bolje ima političku analitiku nego analitiku organizovanog kriminala ili praćenje mogućih ubica, terorista, ekstremista itd. I onda se desila upravo činjenica. Sam ja upravo tu noć dobio informaciju da je Milo Đukanović došao na to slavlje nepozvan. Dakle, da su svi bili začuđeni, iznenađeni, on je došao sa obezbjeđenjem u nekom outfitu koji je više ličio na one serije Narkos. Dakle, i tu se vidjelo da se mlađi i neiskusni kadrovi DPS-a u stvari njega fizički plaše. On je došao sa obezbjeđenjem, naoružanim, preuzeo je slavlje. I nije slučajno niko njega snimio ni stavio to na društvene mreže. To mi koji malo bolje znamo da je nemoguće. Dakle, namjerno je snimio neko iz službe iz bezbjednosti koji radi za njega i spustili su na društvene mreže da bi se pokazalo da on i dalje gazda u kući i da on vodi Demokratsku partiju. E, sad šta se dešava? Upravo u tom trenutku neki su ljudi bili iznenađeni jer su godinu ili dvije godine upravo radili i pokušavali da pošalju sliku i domaćoj, a više međunarodnoj zajednici, posebno zapadnom dijelu, da je ovo nova partija, da oni nemaju nikakve veze sa Đukanovićem, sa narkokartelima, sa švercom cigareta, sa ubijstvima, sa pljačkom, sa korupcijom i da oni žele da prave neku novu stranku. I takva je kampanja bila njihovog kandidata u Podgorici. Međutim, došao je Đukanović nenajavljeno i otvorila se Pandorina kutija i tu počinju previranje u Demokratskoj partiji. Ajde da čujemo iz prve ruke. Znači, evo iz prve, ja sam to rekao, ali zaista je čudno i meni je, mislim, nije mi baš prijatno da umjesto mi iz Demokratskog fronta, mi vučemo poteze i da dinamika bude naša, da to bude mainstream politički proces, izgleda da se tamo ništa ne dešava u ovoj vladi, da svako gleda svoj dio kolača, svoje pozicije, prebrojavaju se ko će da ima više ministara, funkcija itd. A politička dinamika se odvija sada u DPS-u. Dakle, ambasadori Kvinte su predsjedniku DPS-a Živkoviću rekli vrlo otvoreno da on ne može da računa njihovu podršku. Koliko god glasova dobili, neće biti nikad vlast sve dok se ne distanciraju od kriminalnog backgrounda Mila Đukanovića. I kad je on to podijelio sa svojim saradnicima, desila se situacija da je Milo Đukanović suočen sa mogućom opasnošću koja je realna, da će biti isporučen Sjedinjenim Američkim Državama kao šef Kavačkog klana, jer očigledno da ova postava crnogorskog pravosuđa ne može da osudi ove pohapšene ljude u ovim akcijama Šukovića i Novovića. Već vrijeme curi, posle tri godine od hapšenja oni će svi biti pušteni, a pitanje je da li će iko dočekati u zatvoru prvostepenu presudu, kako ide ovaj ritam, svega šest sudija sudi, 150 predmeta. Znači, već se primjećuje ta tendencija da oni vjerojatno neće biti ovdje osuđeni i da će možda svi biti na slobodi. Sad, da li će oni to čekati dalje postupke u Crnoj Gori ili će pobjeći iz Crne Gore, to je drugo pitanje. U svakom slučaju, Đukanović je životno zainteresovan da zadrži kontrolu nad DPS-om.
kao što je 2004. godine, kad je suočio se sa presudom Vrhovnog kasacionog suda u Italiji, pokrenuo priču o nezavisnosti Crne Gore. Znači, nezavisnost Crne Gore u režiji Đukanovića nije bila njegova ideologija, niti njegov odnos prema državi, nego njegova briga kako da zaštiti slobodu i da izbjegne hapšenje. Šta može danas da pokrene? Danas može da pokrene ovo upravo što sad pričamo. Dakle, on je želio da pokaže da je on gazda u Demokratskoj partiji socijalista, da ima svoje ljude. I onda upravo se desili izbori u Podgorici i tu imamo situaciju da formiranje vlasti u ovom trenutku zavisi od koalicije u kojoj je do duše dosta simbolično učestvovao Pokret za promjene, ali od koalicije koju je ipak predvodio predsjednik države i u kojoj je učestvovao bivši premijer Crne Gore. Znači, nije u broju mandata nije toliko značajan, ali u simbolici i u političkoj specifičnoj težini jeste. I sad se dešava sljedeća stvar. Đukanović želi po svaku cijenu da uđe u vlast u Podgorici i on preko svojih ljudi u predsjedništu, a tu je najaktivniji Andrija Nikolić, Jefto Eraković, Nikola Rakočević, dok to su ljudi koje kontroliše Milo Đukanović. Oni su na opštinskom odboru DPS-a u Podgorici zaključili da oni su spremni da ulaze u koaliciju i treba ponuditi koaliciju Milatoviću i Abazoviću, ali da njihov kandidat koji je dobio najviše glasova bude gradonačelnik. Predsjedništvo DPS-a je to promijenilo. Znači, promijenilo odluku opštinskog odbora i poslalo je ponudu Milatoviću i Abazoviću da su oni spremni... Znate li kakva je ta ponuda? Vrlo, apsolutno, mislim... Dobro. 99%, 90% ponuda je da oni podržali kandidata ove koalicije za gradonačelnika u Podgorici. To je Sarakčevića? Znači, DPS bi podržao kandidata ove koalicije u Podgorici, podržao bi kandidata te koalicije u Budvi, jer su oni tada procjenjivali da je Nikola Jovanović u stvari kandidat Milatovića, i što nije apsolutno tačno, to je sad pitanje procjena, da bi podržali Milatovića kao predsjedničkog kandidata na sljedećim predsjedničkim izborima. Da ga DPS podrži? Da. I da bi, ali ovo je paket bio. Dobro. I da se ruši vlada Milojka Spajića, da se izazove u vanredni izbor. To je bila ponuda ne opštinskog odbora DPS-a Podgorice, nego predsjedništva DPS-a. Suprotna stavu... Koju kontroliše, tvrdite, Đukanović, ili da? Da, da. Dobro. Ali suprotna stavu opštinskog odbora Podgorice. Dobro. Odjednom ta ponuda nailazi na ogroman otpor u članstvu Demokratske partije socijalista. I pojavljuje se raskol u Demokratskoj partiji socijalista. U samom poslaničkom klubu, u predsjedništvu, u opštinskim odborima. Znate li, imate li informacija ko je gdje na današnji dan? Pa, Koja je grupacija jača? Imam neke, ali ostavimo ovu dinamiku sada, jer kada su se ti ljudi, neki od tih ljudi, meni obratili s ovim informacijama i kada su tražili od mene savjet, ja sam im ovako rekao, sve što vodi ka rušenju Demokratske partije socijalista, ka nestanku Demokratske partije socijalista... Računajte na mene. Računajte na mene, potpuno patriotski, bez ikakvih uslova. To je moj životni san i možete računati na mene. I mislim da je dobro za političku dinamiku u Crnoj Gori da se određena grupa u DPS-u, ali ne ovo što je do sad bilo, nego distancira od kriminalnog nasljeđa, od Mila Đukanovića. Mislite li da oni imaju moći da se odupru? I ko? Sad je situacija sljedeća. Dakle, da očekuju od ova grupa koja nije prihvatila stav predsjedništva Demokratske partije socijalista. Oni traže kongres Demokratske partije socijalista i tražili su... Znate li... Pa to su ovi, znači oni računaju i na Danijela Živkovića, za koga misle da je on dio te nove, da kažem, elite u Demokratskoj partiji socijalista, koji nije pod kontrolom Mila Đukanovića. Znači ovdje se, ja malo sam se malo šalio, a malo iz bilji, ipak smo prošli dosta toga, pa se sjećamo ko je za moma, ko je za Mila. Ja sam sad rekao ko je za Mila, ko je za Žila. Dakle, ideja je da se zakaže kongres Demokratske partije socijalista, da se zabere 27. do 27. novembra bi trebao predsjednik DPS-a da zakaže kongres do kraja godine. To je vanredni kongres. Vanredni kongres izborni, na kojem bi se izabralo novo rukovodstvo u skladu sa voljom članstva, sa raspoloženjem članstva i... Većina opštinskih odbora DPS-a je protiv ove odluke, ove politike da se jednostavno daje sve nekome, da se ponižava Demokratska partija socijalista i oni su da se vrate demokratskim principima.
Dakle, spremni su za koalicije, ali ne da sad neko ko ima dva odbornika dobije gradonačelnika. Sad oni negdje u sličnoj poziciji kao vi 2020. godine kad ste bili uslovljeni da morate da podržite nešto protiv čega ste bili. Ovo je ista situacija. Dobro. Dakle, vi znate da je moj stav vrlo jasan, ja sam to javno rekao. I uvijek se treba držati principa. Onaj ko na izborima dobije najviše glasova, on treba da bude gradonačelnik. Zato postoji izbori. Premijer, to smo prekršili 2020. Nažalost. I otišlo je. I dovelo do razaranja političkog sistema. Onda su počele ucjene, onda su počele razne nenormalne devijacije koje su dovele do ovoga haosa. Jer imate haos sad u Crnoj Gori. Uglavnom, ova, da kažem, da li raskolnička ili reformska struja u DPS-u, oni traže prvo kongres, drugo, zahtijevaju od predsjednika partije da u ponudi koaliciji sa Abazovićem i Milatovićem insistiraju da Abdić bude gradonačelnik. To je suprotno stavu predsjedništva DPS-a. Ukoliko DPS prihvati da DPS, odbornici DPS-a, podrže bilo koga osim Abdića, oni će izdvojiti svoju poslaničku grupu u nezavisni klub poslanika u parlamentu. Dakle, po tim, sad je po ovim mojim saznanjima, tu je Janović, tu je Zvrko, tu je Dizdarević, tu je čak i koleginica Vuković Kuč, koji ne žele da prelaze crvenu liniju i žele da se politika odvija prema principima i da ovakva politika popuštanja i trgovine koja se desila prilikom 43. vlade nanosi ogromnu štetu DPS-u. Đukanović je dakle na drugoj strani, on hoće po svaku cijenu da dođe na vlast u Podgorici. Ne zanima njega DPS. Ono će dođe na vlast u Podgorici da bi srušio vladu i da bi kontrolisao tu vladu, da ga ne bi isporučili Americi. Razumijete? Znači on sada... Mislite li da će on, ako ide ovom dinamikom koju vi navodite do kraja novembra, pa neke bude i do kraja decembra, potpuno je sad nebitno datumski, ako dođe do tog vanrednog kongresa, mislite li da Đukanović ulazi u trku za ponovo predsjednike DPS-a ili ima nekog svog favorita da bi on ostao iz sjenke? Sve je moguće. Ja ovaj što, evo i koristim ovu priliku da kažem ovim mladim ljudima iz DPS-a, politika je takva djelatnost. Takva rabota, opasna. Nemojte čekati, nemojte oklijevati. Đukanović je opasan protivnik, on ima novac, ima službu, ima agenciju za nacionalnu bezbjednost, ima najveći dio policije, ima svoje ljude u tužilaštvu, ima svoje medije, ima ogromne materijalne resurse. On neće mirno gledati kako vi preuzimate kontrolu nad DPS-om i to na način da se vi sami pitate, a da on nema nikakav uticaj. Dakle, tu ne želim da prepadam ove mlade ljude, ali moraju procijeniti rizike, jer se oni ne igraju sa nekim profesorom s univerziteta, nego se igraju sa šefom najmoćnijeg narkoklana u Evropi. Vi ste se igrali sa profesorom s univerziteta, ali hoću da im kažem da je ovdje u igri mnogo veliki ulog i da oni, ako već žele da naprave reforme u Demokratskoj partiji socijalista i da se naprave otklon od kriminalne strukture i uopšte te politike, moraju brzo da rade. I vidjet ćemo sad, pitanje je sad da li će predsjednik Demokratske partije socijalista Živković i odbornici u Podgorici i Abdić, dakle, kao nosa siste... Mislite da su odbornici u Podgoricu jedinstveni? Ja ne znam, taj podatak nemam. Zaista, ovdje se radi o vrhu samom Demokratske partije socijalista. Jer ove ljude koje ste naveli da su kontra, čini mi se, niko od njih ne pripada Podgorici. Znači, ovaj Abdić kao nosa siste pripada ovoj novoj frakciji. I on bi također bio jedan od poslanika koji bi napravio nezavisan klub ukoliko Demokratska partija socijalista prihvati da kandidat Ture bude gradonačelnik. Dakle, to je... I da DPS formirala se u Podgorici, nema moć da ruši vladu. U tom slučaju će izgubiti i unutar svog kluba moć. Ono što je dobro u ovom trenutku, da i kolege iz koalicije za budućnost Podgorice, za razliku od vremena iz 2021. godine, kada su pristajali na sve moguće ucjene koje su dolazile od Abazovića, ni oni ne žele da daju podršku da neko ko ima dva odbornika ima gradonačelnika, ne ulazeći u bilo kakve lične odnose, što ja apsolutno podržavam, radi se o osnovnim demokratskim principima. Moj stav je da sa Demokratskom partijom socijalista ne treba imati nikakve aranžmane, nikakve koalicije. Dakle, to je valjda svima poznato kakav je stav Pokreta za promjene. Mi nemamo odbornike da bi uticali na ovu čitavu priču, ali evo ja koristim svaku poziciju i evo došlo je... Jeste li imali vi kontakte posle izbora u Podgorici sa
gospodinom Abazovićem i Milatovićem? Ne, ne, ne. Ja se inače vrlo rijetko miješam u rad opštinskih odbora i u te odluke, to je uvijek sloboda opštinskih odbora, ali ovi izbori u Podgorici, to je valjda svima jasno, prevazilaze nivo opštinskih. Upravo što se proizvela iznenada, ja nikad nisam mogao da očekujem da će se dinamika proizvesti u Demokratskoj partiji socijalista. Da će tamo da se formira grupa ljudi koji će reći... Možda je to kosmička pravda. Pa možda, pa možda, karma neka, ali mi koji smo sve prošli, da sve smo i spremni. Nama ovo nije ništa, uvijek smo imali spremnost, što bi nekad govorili, DF je uvijek imao plan, uvijek imao odgovor na bilo kakve izazove. Dakle, u ovom trenutku, ako se desi to, doći će do cijepanja Demokratske partije socijalista, osnovat će se nezavisni klub u parlamentu i do nove političke dinamike. A i samo zaokružite misao, moramo na prvu reklamu, jer mislim da je više nego interesantno. Ovo je sve ekskluziva. Ja prepoznajem da je ekskluziva, ali moramo, jer smo negdje primakli se kraju ovog prvog dijelu emisije, pa samo zaokružite misao. Dakle, evo da zaokružim. Dakle, ukoliko DPS ostane pri poziciji da Abdić može biti gradonačelnik, a nude koaliciju sa Milatoviću i Abazoviću, neće doći u ovom trenutku do nekih lomova u DPS-u. A to je, da kažem, suprotno stavu Đukanovića. Ukoliko DPS prihvati da Rakčević bude gradonačelnik Podgorice i uđe u neke takve aranžmane, imat ćemo cijepanje u Demokratskoj partiji socijalista i odmah sljedeće nedelje formiranje nezavisnog kluba, zahtjeve za vanrednim kongresom i ono što je najvažnije, osnivanje nove stranke koja već ima ime, Nova demokratska partija Crne Gore. Dobro. Poštovani gledalci, ovo je više nego interesantno. Čini mi se, nije bilo interesantnije ove godine u studiju prve. Jedan kratak blok reklama i nastavljamo ovaj više nego zanimljiv i interesantan razgovor. Ostanite uz prvu. Poštovani gledalci, ponovno ste na prvoj televiziji. Gledate Slobodnu zonu sa Nebojšom Medojevićem. U pauzi nisam dobio nijednu ekskluzivu, više nego što ćete vi dobiti sad kad nastavimo, jer nisam želio da razgovaramo na te teme dok se kamere ne upale. Gospodine Medojeviću, nismo zaokružili ovaj dio priče, ali da li se nekako ovo što vi predviđate i sve ovo što se dešava u bezbjedonosnom sektoru negdje preklapa i preliva jedno na drugo, da se osjeća jedna vrsta nesigurnosti u samoj državi, pa imamo ove, ajde, za sad blago budemo rečeno, incidente sa, nažalost, smrtnim ishodima? Pa, naravno, ja sam uvijek govorio da to stanje da imamo hobotnicu, kriminalnu korporaciju DPS Milo Đukanović, da ona neće sama od sebe da nestane, kao organizam koji je obolio teškog karcinoma. Pacijent se može praviti, imate mnoge vrste karcinoma gdje vi u stvari nemate nikakve bolove, nikakve manifestacije, jer to ne znači da ste ozdravili. To je toliko teška bolest crnogorskog društva da ona mora da se odstrani jednom osmišljenom, radikalnom akcijom političke elite, to je nove vlasti koja je zato dobila glasove. Nažalost, to se nije desilo 2020. godine. Aludirate na Sablju ili tako nešto? Na još gore, jer situacija u Crnoj Gori još gore, još radikalnije, jer situacija u Crnoj Gori mnogo gora nego što je bila u Srbiji 2000. godine. Tamo je bio isti fenomen, znači strukture koje su trebale da naprave diskontinuitet sa Miloševićim kriminalnim korumpiranim, nisu to uradile i taj onda... Ta hobotnica koja ostane u organizmu, ona pokušava vremenom da pojede taj organizam i da uništi državu, da ona preuzme kontrolu nad državom da bi spasila, da bi jednostavno zaštitila svoju slobodu. To se u Crnoj Gori nije desilo i ta hobotnica je nastavila da funkcioniše. Posebno je opasno što je nastavila da funkcioniše u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, u policiji. I kakve poruke šalje nove vlasti od 2020. godine? Da vi ne možete izaberete direktora policije. Pogledajte Skype prepiske. Pogledajte šta rade čelnici Kavačkog klana. Normalno, mirno razgovaraju o švercu kokaina i cigareta u novembru 2020. U decembru 2020. U januaru, februaru, maju, junu. Imate onaj Skype prepisku. Ono je, čini mi se, sve posle 2020. Pa ne, ali imate prepisku. Meni je najznačajnije prepiska sina predsjednice Vrhovnog suda Miloša Medenice, koji negdje u maju mjesecu 2021. godine otvoreno na Skype komunikaciji govori koliko kontejnera iz bara prošvercovano, ko je sve švercovao te cigarete, s kim su dobro, s kim su loše. Vidite u prepiskama Kavačkog klana, da ne govorimo o ulasku Belivuka i Miljkovića
u Crnu Goru da izvrše surova ubistva. Pazite, u tom trenutku nije Đukanović na vlasti. Na vlasti je Demokratski front i Koalicija za budućnost Crne Gore zajedno sa... Ne, vi ste pomagali vlasti. Dobro, ali govorimo u parlamentu, mi smo većina. Dakle, mi smo ti. Ovo je vlast koja je trebala da spasi Crnu Goru. Krivokapićeva vlada i apostoli, oni su trebali da spasi. A oni su samo prihvatili kriminalne i korupcionaške šeme od Đukanovića i nastavili da rade isto. To je ono što je Krivokapić rekao, ja hoću kohabitaciju, poštovani gospodine Đukanoviću. To nisu to bile slučajne stvari. Neko je namjerno postavio ljude za koje je bio siguran da neće dirati u kriminalne poslove, u švercerske poslove. Kad vidite sad u akciju General, vidite da se tu nastavljaju šverc prema Albaniji, da se nastavlja prema Republici Srpskoj. Vidite hapšenje sad sina Duška Koprivice. 15 godina da se radi granica sa Republikom Srpskom. Može li, a da otac njegov to ne zna, da bude visoko pozicioniran u policiji 15-20? Evo, izgleda u Crnoj Gori može. Dakle, da je Veljović šef ili Mrkić Bojkovačkog klana, a Duško Marković da nema veze s tim. To mi koji znamo šta se dešavalo u Crnoj Gori, isto kao da kažete da je Grand ekipa iz Granda i Bemax nastala, da tu nema nikakvu ulogu Mila Roćen ili Aco Đukanović ili Milo Đukanović. Znači, to su jednostavno neozbiljne stvari. Ali činjenica da Šuković i Nović istrage vode do pola, dakle, da hapse... Pa vidite, nije uhapšen Duško Marković. Kako može biti Veljović šef Bojkovačkog klana? Znamo da je šef Bojkovačkog klana Duško Marković. Zašto nije išao? Čak znamo da imaju vrlo loše odnose i da su međusobno imali sukobe dok je Marković bio ministar pravde i premijer Veljović dok je bio direktor policije. Zašto se staje sa švercom cigareta na Mijajlovića u klanu Granda? Zna se njegova uloga u našim registrima i u istragama, u operativu. Zašto se ne ide dalje? Znači, uvijek se stane negdje na pola. Zašto niko ne procesuje? Zbog čega mislite da se staje? Zato što postoji politički uticaj. Zato što su određene strukture izvršile politički uticaj na premijera Spajića, možda i na neke kolege iz bivšeg Demokratskog fronta. Ja to sad ne mogu da tvrdim. Ne bih volio da nemam ta saznanja i informacije, ali vjerovatno činjenica da oni sami kažu nas to ne interesuje, bezbjednosni sektor, odgovornost prebačena na demokrate i na PES, to dovodi sada u situaciju i otvaranje pitanja političke odgovornosti. Zato sam ja i predložio da se formira antimafijaški pokret, da tri ključna čovjeka, države, predsjednik vlade i predsjednik skupštine i članovi Savjeta za odbranu i bezbjednost, da sjednu i da fino naprave, zaborave svoje razlike, sujete i da naprave upravo to, da naprave neku vrstu objedinjavanja svih snaga u Crnoj Gori koje su za oštar odgovor države prema organizovanom kriminalu i prema nasljeđu Mila Đukanovića. Nažalost, to se ne dešava. Svi zabijaju glavu u pijesak i šta imamo kao posljedicu? Imate kao posljedicu, recimo, katastrofalnu situaciju u policiji gdje vlada praktično tihi štrajk. Ljudi međusobno ne vjeruju jedni drugima. Pojavljuje se opasnost da Šuković bira neke kolege koje će da uhapsi, a neke ne. Da se diskreciono odlučuje da Nović neke hapsi, neke ne. Pojavljuje se misteriozna uloga Raše Ivanovića kao agenta AMB-a, kao savjetnika Novovića. Ne ide, da govorim da četiri krivične prijave moje protiv Spajića stoje u fioci koje su sve iz jedan u jedan čiste, da DR ima krivičnu prijavu protiv Spajića, da vlada 43. ima krivičnu prijavu protiv Spajića, da se to ništa ne procesuira, da vrlo ozbiljne optužbe za neke kriminalne i koruptivne aktivnosti 43. i 44. vlade su stale, da afera sa švercom cigareta koja je otkrivena gdje Rade Milošević uhapšen, nema optužnice, nema epiloga, da tek kad je u ovoj akciji General otvorena braća Drešaj, vidjelo se koliko nivoa šverca droge ima u Crnoj Gori sa klanom Amerika, koji je aktivan iz 90. godina, koji je bio i tada mnogo moćan, ali sad je sve to došlo, da kažem, na neku naplatu. U svakom slučaju, problem srastanja organizovanog kriminala sa državom neće nestati sam od sebe. Niti će se riješiti saopštenjima, crvenim tepisima, uniformama. Neophodna je velika, ozbiljna politička akcija, politička odgovornost, političko vojstvo. Ali volje međunarodnog faktora, jer bez podrške međunarodnog faktora složit ćete se da teško može biti išta izvodljivo. A moram sad, ne zato što međunarodni faktor voli Crnu Goru, niti što nešto je zabrinut za bezbjednost građana Crne Gore, nego je ovaj naš DPS narkokartel postao prijetnja nacionalnim interesima, prije svega Sjedinjenih Američkih Država, pa onda i Evropske unije, Velike Britanije, i oni su životno zainteresovani. To im je prvi cilj
u odnosima sa Crnom Gorom, da se Crna Gora očisti od pošasti prije svega narkokartela. Britanija je malo više zainteresovana za šverc cigareta, ali u principu ovaj narkokartel je prijetnja nacionalnim interesima. On je postao geostrateški faktor, jer ti dobavljači ili proizvođači kokaina su uglavnom neke terorističke, ljevičarske, marksističke organizacije kao što je FARC, koje imaju određene geostrateške značaje. To su terorističke organizacije. U svakom slučaju, postoji snažna volja, postoji čak i konkretni projekti, konkretne linije podrške koje naša vlada ne koristi dovoljno, zato što svi bježe od te teme. Pa ne možete, vi imate predsjednika države, predsjednika vlade, pa i moga kolegu predsjednika parlamenta, koji kaže nisu te teme važne, važna je ekonomija, plate, evropske integracije, svi bježe od te teme. Niko neće da preuzme taj vrući kamen u svoje ruke, a zaista je najveći problem. I šta se dešava? Imate situaciju, u policiji dolazi do dezintegracije. Kolega ne vjeruje kolegi, neće da rade opasne. Ovdje govorimo o proizvodnji, o najvažnijoj dijeli, o krim policiji. Ne govorim sad o ovim saobraćajcima, uniformisanim policajcima, govorim o srcu svake policije, to je krim policije, o tim ljudima koji rešavaju, otkrivaju krivična djela, ništa se ne radi. Šta se dešava? Imate terorističku akciju u Cetinju sa eksplozivnom napravom, koja očigledno svaki amater će vam reći da je u njoj učestvovalo više lica, da nije moglo da se realizuje bez učešća dijelova bezbjednosnog sektora ili u otkrivanju, ili u praćenju, ili u logistici, ili u obezbjeđenju mjesta, ili u zaštiti logističkoj počinilaca dijela, čišćenju mjesta itd. Poslije toga imate zaista frapantni akt da je sa 500 metara snajperskim hicem ubijen jedan od vođa škaljarskog klana u dvorištu svoje kuće. Ko malo zna nešto o tom, zna da je to hitac koji može da izvede u Crnoj Gori 3, 4, 5 specijalaca koji su upucani. Ako može i toliko. A koji su upucani, koji su svaki dan vježbaju, koji imaju specijalno oružje, koji imaju specijalnu pripremu terena, osmatranje mete. Aludirate li na nešto ili... Ja ovdje govorim sad kao neko ko se time bavi dugo godina. Ja nemam sad neko saznanje, ali kada bih se kladio bih se da je to djelo izvršio ili neko, ili pripadnik sadašnji ili bivši specijalnih jedinica policije ili vojske Crne Gore ili neke vojske u regionu ili bezbjednosnih struktura u regionu ili čak neki specijalac neke strane službe, jer s 500 metara pogoditi jednim metkom čovjeka u srce, to je pokretna meta, nije meta ona stabilna, fiksirana, čovjek se kreće, pokreće, jede, pomjera se, tu mora biti specijalno oružje, specijalna priprema, logistika, policija nije, i to u trenutku kada vrh krim policije ima preskonferenciju. Znači, drskost izvršenja krivičnog djela u krivičnoj istrazi ukazuje na njihovu sigurnost da ih policija neće otkriti. A iz toga je izvlači zaključak da je policija učestvovala u tome. Ne policija kao institucija, nego dijelovi korumpirani policije ili Agencije za nacionalnu bezbjednost ili neke strane obaveštajne bezbjednostne službe. Uglavnom, to je velika bruka i sramota za crnogorsku policiju. Grad nije blokiran posle toga, nisu izvršene nikakve istražne radnje. Znači, praktično je poslata... Tvrdite da mafija i dalje upravlja država? Apsolutno. Ko je načelo mafije u Crnoj Gori? Mislim, sve dok je na slobodi Milo Đukanović, šef te, to više nije mafija, to je kriminalna korporacija. Ona ima svoje i političke, i ekonomske, i geostrateške, i međunarodne krake. Nije to obična kriminalna organizacija. Zato protiv nje treba gorki lijek. I vidite šta se dešava. Poruka se šalje građanima Crne Gore. Svim, i dobronamjernim, i nekim patološkim slučajevima, i sociopatama, policija nema u Crnoj Gori. Ovdje možeš da radiš šta hoćeš, bezbjedno niko te neće uhapsiti. Znači, imali ste ova dva dijela u Cetinju koja ukazuje da je policija u tihom štrajku. Znači, da jednostavno profesionalci ne žele da rade, menadžment je kompletan DPS-ovski, 4 čovjeka koja su učestvovala u toj preskonferenciji od Šćepanovića do toga Pljakića. Taj Pljakić je u DPS, u policiji učestvovao, pisao je tabele sa glasačima DPS-a i lupovne štrikove, plus, minus, či bio aktivista, član mini izbornog štaba DPS-a u policiji. I prijavljivo je, ispitivo je svoje policajce ko je za DPS, ko nije, kolege. Šćepanović je naravno došao po liniji, ne znam, nekog kuma obezbjeđenja Mila Đukanovića. Sva četvorica su aktivni DPS-ovci. I kakva je to poruka? Dok oni drže preskonferenciju, neko profesionalno, ovo je više od profesionalnog ubistva u Cetinju, snajperom jednim metkom, prvo, kakvo je to oružje? Koje je to oružje? Kakav je taj strelac? Kakav mu je snajper?
kako je ušao u Crnu Goru, ako je ušao u Crnu Goru, ko ima takvo oružje? Da li sutra može tako da ubije predsjednika države, predsjednika vlade, predsjednika parlamenta, Novovića, Šukovića? Su mnogo ozbiljne stvari da se tako dešava i da to prođe bez ikakve reakcije, bez ičije ostavke, bez smjena, bez sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost, bez možda posebne sjednice parlamenta, možda sjednice vlade, možda neke ostavke. To je opasna poruka i vidite šta se dešava. Sada pogledajte ovo nesrećno ubistvo u Tomaševu također. Znači, nasilje polako počinje da biva metod za rešavanje problema u Crnoj Gori. Plašite li vi sad s ovim građane Crne Gore? Pazite, ja govorim vrlo... moje riječi vrlo često djeluju tako da kad pričate istinu o stanju u Crnoj Gori i kad malo povežete stvari, onda ispada stvarno da je stanje mnogo crnije nego što jeste. Ja s aspekta političke odgovornosti ne bi trebao ovo da pričam. Ja bi trebao da budem zabrinut 0,7% za stanje u Crnoj Gori. Onoliko koliko su mi građani dali na izborima, je li tako? Ali ja imam kao patriota i kao neko ko se 30 godina bori za opšte interese ove države jednostavno potrebu da ukažem na povezanost ovih događaja. Ne kaže da su oni logistički povezani, nego jednostavno stvorena atmosfera da policije nema, da Agencija za nacionalnu bezbjednost ne postoji, da država se raspada i da može da radi ko šta hoće. Pitate li vi neke sebe i pitate šta će vama sve ovo? Ako građani u ovom što vi pričate daju mjeru 0,7%, šta će Nebojši Medoviću da sve ovo priča? Pa zato je ova knjiga 570 stranice. Samo za 2 godine. Šta se sve pisao, govorio. Nažalost, građani naši ne žele da čuju istinu. Žele da čuju, ali pa, ne žele možda da vjeruju pa, u to. Ne, nisu ali da čuju, baš, vole. Ne, mislim, vole da čuju. Ne žele da podrže one ljude koji... pazite sada, ako se dešavaju ovakve stvari, ja sam ovdje samo pročitao malo, pa sam recimo došao do nekih nevjerovatnih, ako mi dozvolite, samo par sudske prakse kako država polako nestaje u Crnoj Gori. Recimo, kada je u pitanju nasilje u porodici, koja je vrlo osjetljiva tema i vezana je sa našom tradicijom i sa nekim predrasudama, i sad kad dođete recimo da je recimo jedan sudija, ja se izvinjam, ja uvijek, vi znate, nije prvi put ime, prezime, situacija, Znači, sudija Beranskog suda Ivan Došljak je presudio da nasilnik koji je 3 puta ranije osuđivan odradi 7,5 dana u javnom interesu zbog nasilja u porodici. Dakle, 4 mjeseca zatvora bila je najveća izrečena kazna i to za višestrukog povratnika koji između ostalog sjekirom napao svoju suprugu i sina. 4 mjeseca zatvora. Pričamo o ovoj godini. U ovim godinama, ne znam ne. Sudija je Mirjana Knežević. Druga 2 povratnika su za slično nasilje dobili novčanu kaznu i kućni zatvor. Sudija Kolašinskog osnovnog suda Arsen Popović odlučio je da okrivljeni povratnik robija kući za fizički napad na suprugu. Zamislite, napadne suprugu i onda robija kući. Odredimo kućni. Pa mislim, stvarno ja se smijem od muke. Dakle, ljude pomisle da sam toliko bolesan. U Pljevajskom sudu je povratnik u vršenju nasilja novčano osuđen. Sada dobio uslovnu kaznu zatvora zato što je palicom izudarao svoju suprugu. Sudila je Ljiljana Popović. U Nikšićkom sudu sudija Igor Đuričković, nasilniku koji je ranije više puta osuđivan, ali i prekršajno kažnjavan za nasilje prema svojoj bivšoj ženi, dosudio je da plati 1400 eura jer je prekršio zabranu prilaska i ovog puta između ostalog gađao kamenom svoju bivšu suprugu. Sudija Ražanskog suda Mirsad Mujević odlučuje da uslovno kazni nasilnika koji je suprugu udarao drvenom letvom, iako je ona tvrdila da duži niz godina trpi nasilje i tako dalje i tome je slično. Samo da posjetim, građane Crne Gore. Kada je jedan građanin Crne Gore ukrao torbu supruzi Ace Đukanovića, ukrao je torbu iz parka koju ona nosila, dobio je 1 godinu dana i 4 mjeseca. 1 godinu dana i 4 mjeseca. Kada je mene na Beogradskom aerodromu Milov tajkun Veselin Pejović udario i podigao metalni stup težak 10 kila da me s njim udari sa ugrožavanjem života, dobio je 5 mjeseci uslovno. A za ovakvo nasilje dobijate ovakve presude. E onda se pojavljuju ovakvi slučajevi kao što vi imate, da je u Pljevljima neko nožem napao doktora pri vršenju svoje funkcije, da je neko pogrešno procijenio ovoga bolesnika koji je ubio brata i sestru Mačgalj. A koji je više decenija robio. Pazite, znači, ovo sve može da bude, teme su nezgodne, radi se o ljudskim životima, o ljudskim sudbinama. Nisu to samo žrtva i ubica, nego tu je i sudija, tu je i rodbina, tu je javnost, tu je tužilac. Znači, mi polako ulazimo u zonu nesigurnosti, nestabilnosti, zato što država nestaje.
i što se država sada pretvara na lični odnos. Ako ja imam neku vezu u sudu ili nekog prijatelja, možda će meni presuditi ovako, ako imam političku boć, presudit će mi onako. I vi sad imate situaciju koja kod mene izaziva duboku zabrinutost i ja sam neko ko je pristalica radikalnih mjera. Crnogorci, posle 30 godina ovakve pokvarene vlasti, razaranja institucija, razaranja morala, razaranja časti i poštenja, ne mogu sami laganim mjerama vratiti se na fabrička podešavanja. Ja sam za uvođenje vanrednog stanja, za povratak smrtne kazne u Crnoj Gori na način kako je to u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali Evropska unija to ne molim vas, ja sam za to, apsolutno. Ja imam pravo kao neko koji je dobio neki mali procenat glasova, a 30 godina se bori za ovo, da iznesem svoje mišljenje. Naravno. Ja sam, kada sam rekao da se protiv mafije treba boriti vanrednim stanjem, otvaranjem dosjeja službe, zatvaranjem AMB-a, lustracijom, reizborom sudija i tužilaca, kavezima, masovnim hapšenjima, prskalicama, ljudi su se smijali. Jel? Sad se više ne smiju. Jeste se... li govorili s ovim ljudima iz međunarodne zajednice? Da. Pazite, u Sjedinjenim Američkim Državama imate smrtnu kaznu. Ona se, recimo, presuđuje u slučajima kada ubijete službeno lice policajca i vatrogasca kada vrši svoju službenu dužnost. Vrlo često se presuđuje smrtna kazna. Recimo, presuđuje se smrtna kazna kada neko ubije trudnicu sa djetetom. Imate baš specifične slučajeve koji su toliko frapantni, toliko opasni po javni moral, po javni poredak da se presuđuje smrtna kazna. Dakle, u Crnoj Gori moramo pooštriti krivične zakone, kao što je to uradio sada u Salvadoru novi predsjednik, koji je članstvo u organizovanoj kriminalnoj organizaciji uveo kao krivično djelo. Ne vršenje krivičnog djela, nego ako ste vi član Kavačkog klana ili Škaljarskog klana, krivično djelo i sudi vam se. Razumijete? Oni su tamo, svi ti članovi tih bandi su imali specifične tetovaže i kad je ovaj uhapsio 20.000 takvih kriminalaca, novi predsjednik Salvadora, na izborima je dobio 85% glasova sad. Znači, stanje u Crnoj Gori je tako teško da građani moraju da shvate da ove likvidacije... Ne smijemo se... Kandidujete li se vi da preuzmete ovaj rizičan posao? Ne, pazite, vam kažem. Ja samo želim narodu, građanima da kažem... Da li neko mora taj posao da radi? Građanima kažem da nije normalno. Nije normalno. Stanje društva nije normalno ako mi ćutimo na takve likvidacije u Cetinju, ako ćutimo na ubistvo one nesrećne žene koja je ubijena na Koniku, kad je čovjek pušten posle nasilja u porodici, pušten i ubio svoju suprugu. Ako ćutimo kada se napadaju ljekari u Nikšiću, u Podgorici, u Pljevljima, ako ćutimo kad neko uđe i ubije brata i sestru, mislim ćutimo, ne ćutimo, ali reakcija javnosti nije dovoljna, a reakcija političke elite je sramna. Dakle, danas ministar unutrašnjih poslova, meni je žao, radi se o neiskusnom mladom momku koji nije dorastao ulozi ministra unutrašnjih poslova u zemlji koja se guši u organizovanom kriminalu i u korupciju u samoj policiji, on nas obavještava šta se desilo u Tomaševu. Pa nisi ti PR, ti si premijer, ti treba nama da kažeš šta si uradio. Ti si treba da kažeš šta si uradio. Ako naša policija ne može da pronađe jednog čovjeka, To je dokaz, pazite, to ja sad ulazim u operativne radnje, u tehnologiju. Mi pričamo o članu kriminalne grupe. Znači, ja danas mogu samo da kažem da je poruka koja se šalje crnogorskoj javnosti da je policija u rasulu, da ona nema operativne kapacitete, ni operativno vođstvo, ni političko vođstvo da zaštiti bezbjednost i imovinu građana i države Crne Gore. Zamislite, gospodine Živkoviću, da je neka ozbiljna ekstremna teroristička grupa upala u Crnu Goru, ili da recimo dronom koje možete kupiti, vidite sad iz ovih ratišta, iz Gaze ili iz Ukrajine, 50-100 dolara kineska proizvodnja koja može da nosi 5 kila C4, može da nosi eksplozivne naprave. Mi nemamo niti radar da ih otkrijemo, niti imamo PVO protivvazdušnu odbranu da ih skinemo. Nemamo čak ni tehniku da ih elektronski zaustavimo, da ih spustimo. Zamislite da ovo je jedan bolesnik, jedan patološki slučaj, jedan zlikovac koji je sam, stotinu policajaca, helikopteri, pa nije to pokazna vježba. Znači, ako mi ne možemo da zaštitimo bezbjednost naših građana, on je ukrao pušku prije više dana. Gdje je nestala ona poznata budnost crnogorskog građanina koja je postojala? Kad je svako kad primijeti neko sumnjivo kretanje, sumnjivo lice... Kažu da su prijavljivali.
Pa jesu. Pa jesu, dana pa, jesu pa to je to. Pa upravo govorim o tome. Dakle, jednostavno, policija ne želi da radi svoj posao. Direktor, jednostavno, vi ne znate da li policija ima direktora ili ga nema. Da li direktora bira ministar, vlada ili upravni sud. Pazite, to je za jednu organizaciju koja broji više hiljada ljudi, koja je praktično poluvojna organizacija u smislu hijerarhije, rasporeda odgovornosti, discipline, kontrole, brzine reakcije. Nije to policija ni u jednoj zemlji, nije demokratska institucija, vojska ni policija. Naravno, tu ne govorimo o demokratskoj civilnoj kontroli, sprečavanju zloupotreba, pretjeranog nasilja i svega ono što su devijacije u policiji. Ali vidite, bre, da ovo je bruka za crnogorsku policiju. Ministar unutrašnjih poslova, već posle Cetinje, je trebao da smijeni kompletno rukovodstvo policije ili da, ako ne može da smijeni, da podnese ostavku. Postoji ta vrsta političke odgovornosti. Ja mislim da ovdje neko treba da odgovara. Smjenjujemo čitavu operativu, ali mislim da to ne može da ide sa tog srednjeg nivoa. I još jednom pozivam čelne ljude države Crne Gore da konačno prestanu da se bave ovom lakšom politikom. Dakle, kampanjama, slanjem poruka, tra-la-la-la-la, sve je šareno, cvijeće, proljeće. Znači, ovdje se radi o ozbiljnoj krizi, o strukturnoj krizi, o ozbiljnom neprijatelju, o ozbiljnom fenomenu i on zahtijeva ozbiljan odgovor. Znači, ja sam, ono što sam rekao, smrtna kazna. To je metod u društvima koje su moralno potonule i gdje jednostavno vi više nemate nikakav strah od države niti od zakona. To je opasno jer se stvaraju nove generacije kriminalaca, mladih ljudi, koji misle da ih niko neće nikad uhapsiti. I tu se stvara jedna atmosfera kriminalizovanog društva gdje kriminal postaje vrijednost, po znacima navoda, uzor mladim ljudima. I tu onda već nema, tu onda krah i društva i krah države i onda je već pitanje da svako preuzme odgovornost za svoju bezbjednost. Ovo vam govorim kako to izgleda. Ovo su debate koje se vode u Teksasu, koje se vode u Novom Meksiku, koje se vode u Kolumbiji. Evo i u Podgorici je vodilo. Ne, pazite, ja kažem. Znači, ako policija ne može da zaštiti građana, onda građani treba da im se da da imaju oružje, da nose oružje i da im se daju dozvole da oni se sami brane. I policija nam ne treba. Što će da, ovaj traži još 1200 policajaca se zaposle. A ne mogu da nađu jednog psihopatu koji se krije neđe na prostoru od par kilometara kvadratnih. Koji je čak i u nekim ozbiljnim godinama. Koji je također, dakle, nije Hussein Bolt i nije Foka američka, nego mislim da postoji volja i da postoji određeni kapaciteti, resursi ili vođstvo, to bi se brzo riješilo. Dakle, sve to podrazumijeva da se napravi neko nacionalno tijelo koje će, ovo što ali opet, kaže... Ali sa kim? Sad pričamo o policiji koja ima kapacitet ili nema. Sad da preuzmete vi istu tu policiju, kako ćete s tom policijom? Slušajte, gospodin Živkoviću, sve počinje od političkog vođstva. Ja ne pričam bez veze da treba tri lidera da naprave, da se formira Nacionalni savjet za borbu protiv organizovanog kriminala, da se napravi strategija za borbu protiv organizovanog kriminala, da se revidira naša nacionalna strategija za borbu protiv organizovanog kriminala, nacionalna strategija bezbjednosti, da se ponovo definišu rizici. Jer vi recimo, vi nemate rizik u našoj nacionalnoj strategiji koja je važeća za bezbjednost. Nemate politički utjecaj organizovanog kriminala kao rizik. Recimo, nemate korupciju u policiji kao rizik. Nemate korupciju u pravosuđu kao rizik. A to su crveni signali upaljeni koliko je to rizično u Crnoj Gori. Nemate. Znači, to je strategija koja je rađena birokratski u vrijeme DPS-a. Kao daj da napišemo, da napišemo, ona nema veze sa životom. Međutim, sad ljudi nestaju. Realnost je drugačija. Puštimo sukobe klanova, imamo ljudi, civili nestaju. Imamo ovakve, i onda što je problem kod ovakvih ubistava? Ona iniciraju razne psihopate po Crnoj Gori da i oni kopiraju ovakvog jednog ubica. Znači, taj sociološki fenomen da neko ubio dvoje brata i sestru, naravno da izaziva zgražavanje. Ručao te noći. Izaziva zgražavanje kod 99% stanovništva. Ali možda kod 1% stanovništva taj čovjek postaje neki uzor. Možda ima neke frustracije lične, možda ima bolesti, patologije. Možda će on pomisliti da treba da ubije komšiju ili brata ili majku ili dijete daleko bilo svoje. Kriminal je opasan fenomen. A ovako kad je institucionalizovan... Veliki kriminal. Da, ali veliki kriminal je ovdje postao kao vrijednost. Mi imamo činjenicu da ovdje ti ljudi predstavljaju uzore, da se govori o njima kako su pametni, kako su mudri, kako su obrazovani. Od njih se prave idoli. I onda sad imate i patološki u svakom društvu, imate dio društva koji je devijantan. Ali ako sad vi krenete da se to ne kažnjava, da kažnjavate, pazite, ako ovaj za napad letvom na ženu dobije 7 dana ili 4 mjesec dana zatvora, ovaj s palicom, kakva je kaznena politika? To mora da se drastično poveća.
Kod ovako posrnulih društava, naravno da je uvijek strategija mora da bude mješovita. Radikalizacija i pooštravanje kazni, ali i od ozdo povećavanje edukacije, preventive, obrazovanja u školama, medijski tretman, sve to. Ali u Crnoj Gori mora da počne sa oštrim kaznama. Dobro, sad moramo na još jedan blok reklama, pa idemo u treći dio emisije. Poštovani gledalci, ostanite uz prvu, kratak blok reklama i privodimo kraju razgovor sa Nebojšom Medovićem. Uvaženi gledalci, ponovno ste na prvoj televiziji, privodimo kraju večerašnju slobodnu zonu. Naš gost je Nebojša Medović, lider Pokreta za promjene. Gospodine Medoviću, dotakli smo se ovih naših, što bi rekli, lokalnih tema. Ajde, iskoristimo priliku, pošto smo pred sami kraj emisije, da se dotaknemo malo i ovih velikih tema i dešavanja, u, što bi se reklo, u svijetu, jer čini li se vama da smo negdje na pragu možda i trećeg svjetskog rata, s obzirom što se sve ovo dešava, pa da ovo što kod nas je minorno u odnosu, a stravično je u odnosu na ono što prijeti na globalnom nivou. Zahvaljujući vašoj uređivačkoj politici, ja imam često priliku da gostujem kod vas, tako da, ono što bi rekli, već sam u jednoj od emisija govorio o opasnostima koje prate američke izbore. Malo da povežemo, 2016. Znamo ko vam je favorit. Ne, to svi znaju, to svi znaju. To i Trump zna. 2016. godine, kada on pobjedio, mi smo imali tu nesreću da mi imamo izbore 2016. i upali smo u isti narativ da nas Rusi plaćaju, da nas Rusi pomažu i Trump i Demokratski front je dijelio tada tu sudbinu tih izbora. Ali je Trump pobjedio. Da, pobjedio, ali u tom trenutku isto vraćamo se na ovo krah elite i države. Trump tada nije uradio ono što je morao da uradi. Nije iz establishmenta, iz Bijele kuće eliminisao neprijatelje demokratije, nije eliminisao predstavnike duboke države. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država lično svojim dekretom, ja mislim da zapošljava i otpušta skoro 80.000 funkcionera. Takav je sistem predsjednički, ne on lično, ali u principu mogao je bez ovih problema sa upravnim sudom u Crnoj Gori, mogao je svojim dekretom da otpusti sve ljude za koje je imao, trebao da ima pripremljeno ko su ljudi koji predstavljaju smetnju, tako da imao mnoge promašaje. Vi znate da njemu dva šefa CIA su radili protiv njega, ministar odbrane je radio protiv njega, kompletan tužilac je, koga je on postavio na pola mandata, krenuo njega da procesuira. Znači, pokazuje jedno ogromno iskustvo što je ova druga strana iskoristila i na prevaran način pobjedila 2020. godine jednom ogromnom izbornom krađom. Opet je problem, američki izbori su centralni, globalni, geostrateški događaj svake 4 godine. I ni 20. godina, da podsjetimo građane, nije prošla bez velikih globalnih poremećaja. Dakle, proba Trećeg svjetskog rata je bila, globalna pandemija virusa korone, koji je u stvari vještački izolovani bojni otrov koji je pušten iz geostrateških razloga upravo da bi se prije svega pobjedilo u Sjedinjenim Američkim Državama na izborima, jer ta globalna duboka država ne može da funkcioniše ako nema pod kontrolom prije svega predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, direktora CIA-a, direktora federalnih rezervi, ministra odbrane, vojno-industrijski kompleks i naravno glavne mainstream medije, jer kako se da posjetimo građane, tada su i vlasnik Facebooka, koji je sad najveći medij na svijetu, promijenila se slika medijska, najveći mediji na svijetu je trenutno Facebook. Dakle, oni klasični mediji CNN, CNBC, BBC, oni su daleko manje čitani i uticajniji od Facebooka, od društvenih mreža. Mislim, nema cenzure. Pa ima, ali vlasnik Facebooka je bio protiv Trumpa, vlasnik Twittera je cenzurisao bilo šta što je išlo u prilog Trumpu. E sad se mijenja situacija. Znači, sad je, vidjeti, 2020. da je praktično jedan test za globalne duboke države, za kontrolu svijeta, za Treći svjetski rat koji nije vođen oružanim, ali bilo je žrtava, bilo je kontrole, bilo je cenzure, bilo je gubitnika i dobitnika, to je taj virus korona koji nije bio virus nego vještački izolovan bojni otrov. Samo kad pogledate ko je dobio iz tog eksperimenta, koje milijarde, stotine milijardi, ko su ti lobi, vidjet ćete ko je, zbog čega je to urađeno. Sad ulazim upravo u finale američkih izbora i ovo eskalacija sukoba između Izraela i Irana i sukobi u Gazi. Naravno, Rusija i Ukrajina ima drugi, da kažem, i uzrok i povod i posljedice,
ali eskalacije su uvijek ekstremne prilikom kraja izborne kampanje u Sjedinjenim Američkim Državama i vi ste vidjeli da je i ovaj put duboka država kroz klasičnu zavjeru pokušala da ubije Donalda Trumpa, da gdje je snajperista nesmetano kao ovaj u Tomaševu, nesmetano sa puškom šetao se po krovu, došao na 160 metara u pravcu predsjednika i ispalio hitac da bi posle jednog sekunda njega ubio kontrasnajperista koji je bio praktično u ravni predsjednika Amerike. Ali ovaj kontrasnajperista nije ubio ovoga snajperistu prije nego što je pucao, nego je sačekao metak pa pucao i da ulazimo sad u čitavu priču. U svakom slučaju, Božjom voljom on je ostao živ. I evo sad ja sam bio pozvan na tu izbornu noć kao gost Republikanske stranke 5. novembra uveče, koja je trebala tradicionalno uvijek se održava u Vašingtonu, tu ima mnogo gostiju, preko 1000 učesnika, gostiju, stafera, kongresmena i tako dalje. Međutim, prije nekoliko dana sam dobio informaciju da se otkazuje ta prvi put, prvi put se otkazuje i seli se u Floridu, dakle u West Palm Beach. Idete li vi? Sad, pošto je sa 1000 gostiju to svedeno na nekih stotinjak, rade se nove bezbjednosne procjene, ja očekujem. Možda ću dobiti, ali šanse nisu velike, jer je to promijenjeno zbog bezbjednosti Donalda Trumpa, jer postoje i dalje procjene da bi on čak i u noći izbora mogao biti predmet atentata, čak i posle ako pobjedi da bi mogao biti predmet... Tako vidite raspored. I upravo sad to je centralna tema. Ja sam prilično siguran da će Trump pobjediti. Sva istraživanja ukazuju da će pobjediti. Mislite da će biti tijesna razlika? Mislim da neće biti tijesna. Teško je to u Americi prognozirati zbog sistema elektorskih glasova, zbog onih svih država. Nikad ne znate... Oni ne vrože. Nemaju, ali nikad ne znate. Možete pobjediti na predsjedničkim izborima, da imate manje glasova ukupno sabranih. Međutim, 2020. je bila masovna krađa. Ovaj put je Donald Trump 80% u svojoj kampanji kapaciteta i resursa potrošio rasprečavanje krađe. Ogromna je ekipa volontera, ljudi uključena, ima ozbiljne finansijere. Da, vlasnik Twittera je na njegovoj strani. Uključenje Elona Muska, dakle, njegov govor na upravo mitingu u Pensilvaniji, tamo gdje je pokušan atentat na njega. 2% je taj dan povećao razliku u odnosu na Kamalu Harris. Dakle, u svakom slučaju, on ima veliku prednost u ovim uslovima, ukoliko ne bude nekih nepredvidivih, recimo, situacija, može se recimo desiti da nestane struje u Americi, da internet prestane da funkcioniše, da se dese neke takve stvari. To smo sve mi na Crnoj Gori. A dobro, mi govorili smo kad oni meni... oni kad meni to pričaju kao nekom čudu, ja kažem, to za nas sve već viđeno, ali u svakom slučaju ja očekujem njegovu pobjedu i onda se... Šta bi to eventualno moglo da znači, automatski... ne za nas generalno, ali što bi to moglo znači za rat u Ukrajini i ovo što... Sigurno će, upravo u toj situaciji bi došlo do obnove toga međunarodnog poretka, jer Trump je bio poznat, dok je on bio 4 godine predsjednik, nije bio nijedan rat u svijetu. Čak i povlačio vojsku. Dakle, on je jedini predsjednik Sjedinjenih Američkih Država posle 45. godine u čijem mandatu nije bilo nekog ratnog sukoba, u kome su učestvovali ili su ga izazvali službe ili vojska. Što dubokoj državi ne odgovara. Apsolutno. Dakle, duboka država i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat organizovala i koronu kao probu Trećeg svjetskog rata. Oni stoje iza toga zbog svojih interesa, globalne kontrole. Sad im te stvari izmiču. Znači, snaži taj... Vraća im se bumerang. Jača taj suverenistički pokret u svijetu. BRICS postaje vrlo ozbiljna, respektabilna. Ne još tako moćna u operativnom smislu, ali ipak jasan signal da postoje zemlje koje ne žele više da trpe dominaciju jedne sile, da služe jednoj državi, krupnom kapitalu, žele zaštite svoje interese, da međusobno sarađuju na principima mira i međusuverenosti priznanja teritorijalnog integriteta, nekih principa koji su rekli važni. Dakle, ako Trump pobjedi, vrlo brzo se mogu očekivati ozbiljne promjene i smirivanje rata u Ukrajini. On je to najavio. On je to i najavio. Također u Izraelu i Gazi. Pretpostavljam da će to ići malo teže zato što su lobisti Izraela mnogo moćniji nego lobisti bilo koje druge zemlje na svijetu, ali sigurno će se taj jezik rata i sukoba zamijeniti jezikom dijaloga, tolerancije, obnove međunarodnog poretka. Tu će doći dosta promjena u odnosu Sjedinjenih Američkih Država prema Zapadnom Balkanu. Promijenit će se taj narativ
Mislim da najviše Srbija i Srbi mogu da budu zadovoljni. To se i vidi, pojavilo se istraživanje. Sada, jesu, ubedljivo je pobjedio. Znači, Trump je pobjedio u Srbiji i u Republici Srpskoj. Je, Crna Gora nije bila, nije bila na tom, na tom istraživanju. Tako da, ja sam, evo, da ne budem pesimista, da završim emisiju optimizmom, vjerujem duboko da će Trump pobijediti i da će pobijediti, da kažem, da će dobro pobijediti nad zlom, da će duboka država... Ali, ajde, hipotetički u dvije rečenice, a što nemojte da završavamo. Bude dakle, suprotno... ako bude suprotno, ulazimo u, ulazimo u jedan scenariju iza kojeg stoje mračne sile ovoga svijeta, satanističke, globalna duboka država koja ima interes da dođe do globalnog svjetskog rata radi kontrola resursa, radi kontrole profita, depopulacije. Dakle, oni imaju svoje bolesne planove koje su već iznijeli i narod to prepoznaje. I vlasnici krupnog kapitala i vlasnici medija udružuju se ljudi. Vidite, samo u Evropi imate sad Mađarsku, pa imate Slovačku, pa imate sve članice Evropske unije, NATO-a, koji već prave distancu. Jednostavno, ljudi osjećaju, u Njemačkoj, recimo, sad da budu izbori vladajuće, sad partije, ova vlada Njemačka, imala bi 28%. Neće ljudi više da se staje iza tih interesa krupnog kapitala, interesa globalne države, duboke države, i to je ono što mi uliva optimizam na globalnom planu, a Crna Gora naše probleme morat ćemo sami da rešavamo. Gospodine Medoviću, hvala vam što ste direkt iz Beograda stigli u studio da razgovaramo večeras. Subota je večer, mogu da ali sad, kao, ali sad kao pisac. Sad kao pisac i kao političar. Hvala vam još jednom. Molim. Poštovani gledalci, to je bila još jedna slobodna zona. Da li ćemo živjeti bolje ili gore, to niko ne zna, ali ne zaboravite da pomjerite sat. Spavat ćete sigurno sat duže, makar do zadnje nedelje marta. Prijatno do gledanja, vidimo se sljedeće subote.